Da nauka nije tako strašna kao što mnoga deca misle, juče su poručili iz Regionalnog centra za talente. U pešačkoj zoni je organizovana je akcija kojom se odaje počast Nikoli Tesli, ali i svim slavnim pronalazačima. Ovde možete da vidite, ovo je krug intelektualaca. Ovde je u centralnom delu se nalazi Nikola Tesla i nešto o njegovoj biografiji. Oko njih su takođe veliki naučnici, što srpski, što inostrani. Ima ih iz srednjeg veka i stare Grčke i stvarno ima svašta da se vidi. Ispred puštamo film o Nikoli Tesli i par slajdova koje smo mi kao Centar za talente pravili. Par toga smo skidali sa interneta jer stvarno ima dobrog materijala. Prikazane su fotografije i detalje iz života nekoliko naučnika, a posebno mesto zauzeo je lik velikana srpske nauke. Njemu je posvećen i edukativni film koji su sinoć mogli da vide prolaznici u centru grada. Što se Srbije tiče, odlukom vlade je 2011. godine, pored Svetskog dana nauke koji se obeležava 10. novembra, ustanovljen i Nacionalni dan nauke, 10. jul, kada je i dan rođenja Nikole Tesle. Inače, u Vranju se prvi put obeležava manifestacija ovakvog tipa, Dan nauke. Ovom aktivnošću danas mi pokušavamo samo da naglasimo da je nauka jako bitna i naš akcenat je upravo na popularizaciji nauke. Dan nauke u Srbiji ustanovljen je 2011. godine, a kao datum izabran je rođendan Nikole Tesle. Ove godine Vranje je po prvi put među gradovima koji različitim aktivnostima podržavaju ovaj dan.